Najčešći razlozi samoubistva su emotivni problemi, nerazumevanje u porodici i kockarski dugovi. €500. Bacim se. Bez mene. Prati. Četiri dana. Kenta u boji. Samoubistvo je čin kojim osoba svesno i namerno uništava vlastiti život. Prvu naučnu studiju o samoubistvu napisao je Emil Durkheim u 19. veku. On je prvi uoči klasifikovao samoubistvo u odnosu na njihovu društvenu prirodu. Sam pojem samoubistvo je uveden na engleskom u 17. veku. Poznatiji je pod pojmom engleska bolest, uprkos što je nastala u Engleskoj. Ova bolest je karakteristična i za druge evropske zemlje, ali je ipak ostao njen naziv engleska bolest. Ogleda se u epidemiji samoubilaštva. Ovakva epidemija je za posljedicu imala smanjenje društvene osude samoubica. Naime, početkom ljudske istorije suicidan se smatrao gorim od ubice. Porodicama samoubistva je često oduzimana imovina. Samoubice su bile osuđivane na večno prokletstvo, sahranjene van grobalja, a njihovo telo u mnogim evropskim zemljama bilo javno sakaćeno skoro do početka 19. veka. Međutim, nekih izuzetaka je bilo. U antičkoj Grčkoj su najčešće odobravena samoubistva, takozvana filozofska, odnosno herojska samoubistva, kakav je načinio Sokrat. Takođe, u Starom Rimu su odobravena samoubistva koja su načinjena iz starosti ili iz umora od života ili zbog herojstva. U srednjem veku su se opravdavala ubistva koja su izvršili ludaci ili oni koji su živeli smernim životom ili plemići zarad nekih viših ciljeva, kao što su iz ljubavi ili zbog herojstva. Takođe, u klasicizmu su se opraštala samoubistva koji su izvršili sveštenici i plemići, međutim nikako oni koji su izvršili iz trećeg staleža. A sa pojavom engleske bolesti samoubice počinju da se gledaju kao žrtve, a ne kao krivci. Naučni interes za ovu problematiku ni danas ne jenjava. Pokušavaju da se utvrde razlozi ne samo o samoubistvu, već i o eventualnim merama prevencije samoubilaštva. Razlog tome može se naći i u savremenim društvima gde se stopa suicida stalno povećava. Smatra se da svake godine samoubistvo izvrši oko 1.000.000 ljudi. Stoga se posebna pažnja posvećuje posebnim programima prevencije, naročito onim ličnostima koji su neuravnoteženi, koji su psihički oboleli, napuštenim osobama.
slično. Učestalost samoubistva se meri brojem samoubistava na 100.000 stanovnika tokom jedne godine. Stopa samoubistva može biti niska, srednja i visoka. Na kraju postavlja se pitanje zašto neko izvrši samoubistvo. Postoje različita objašnjenja. Neka od njih polaze od socioloških, neka od bioloških, a neka od psiholoških objašnjenja. Danas su takođe aktualna takozvana teoristička objašnjenja. Sociolozi poseban značaj pridaju stepenu integrisanosti samoubistava u društvu, a neki autori smatraju da je stopa samoubistava u jednom društvu obrnuto proporcionalno stopi ubistava. Kako sprečiti samoubistvo? A ti, ako posumnjate da gubi volju za životom, ponudite joj razgovor. Dajte joj do znanja da nije sama. Važno je da pokažete da osobu prihvatate takvu kakva jeste. Pomozite joj da shvati da su problemi rešivi i da postoje druge alternative osim samoubistva. Pomozite joj da shvati da nepodnošljivi unutrašnji doživljaj koji ima neće trajati večno i da samoubistvo nije nikakvo rešenje. Pored toga što slušanjem i podrškom sami možete mnogo da učinite da pomognete osobi, dobro je znati koje organizacije mogu također da pruže pomoć, kako osobi koja je suicidna, tako i vama samima. Za pomoć se možete obratiti Centru Srce, svom lekaru, nastavniku, školskom psihologu, psihoterapeutu, specijalnoj ustanovi kao što je Institut za psihijatriju u Novom Sadu. Da biste pomogli osobi koja je suicidalna, koristite neke od sljedećih rečenica. Čini mi se da si u posljednje vrijeme tužan i nesrećan. Kako se osjećaš? Da li ti se nekada čini da je toliko teško da ti nikad neće biti bolje? Da li razmišljaš o smrti? Da li razmišljaš o samoubistvu? Kako bi to uradio? Kada si planirao da to uradiš? Da li bi želeo da ti neko pomogne da nađeš drugi način da izađeš iz te teške situacije? Samoubistvo naših bližnjih možemo samo mi da rešimo.